Prije 3 mjeseca Aleksandar je iz Mariupolja stigao s majkom i bakom u Osijek. Odmah je krenuo u školu, no i na treninge, obzirom mu je majka trenerica stolnog tenisa. Volim se igrati zato što ima sve što namo treba i ljude pomagao namo kada imam problem samo. I volim se igrati zato ima dobri djeca koji pomagao u školi i dobra škola tako mene, dobri učitelji i dobri treneri u Vodovodu Osijeku. Hvala im za to što treniramo se u njih i hvala svi Osijeku i Hrvatske. Nakon početka agresije na Ukrajinu, mladi stolnotenisači iz te zemlje svoj drugi dom našli su u Osijeku i odmah su se priključili stolnoteniskom klubu Vodovod Osijek. Djeca treniraju kod nas, idu u školu, osnovnu školu, tu, tako da je, oni su već tu jedno 2-3 mjeseca i mi im stojimo na raspolaganju dokle god budu morali biti ovdje, dok se ne budu mogli vratiti svojim kućama. Na inicijativu izbornika kadetske stolnoteniske reprezentacije Hrvatske Osječanina Dragana Kneževića te uz podršku i donaciju Lions kluba GEA u dnevnom centru za raseljene osobe iz Ukrajine, djeci sportašima iz ove ratom zahvaćene zemlje, donirana je sportska oprema. Oprema za stolni tenis, to je njima u ovom trenutku najbitnije. Znači da oni malo zaborave na strahote rata, jer preko sporta to najbolje mogu. Znači i ruksak, trenerka, hlačice, tenisice i po želji, svako je po želji izabrao reket, gume i to ostalo. Najmanje što možemo napraviti je zapravo omogućiti djeci da se koliko toliko obzirom na okolnosti osjećaju ovdje dobrodošlo i normalno, upravo nastavljajući s tim dijelom svojeg života koji im je jako, jako važan, a to je upravo sport. Upravo na Draganovu inicijativu tako je došlo do donacija koja se sastoji sportske opreme koje on već opisao i za koju se stvarno nadamo da će jako razveseliti djecu, sportaše i da je zapravo početak takvih akcija u našem gradu, ali potrebe ove male skupine su ono kap u moru potreba mladih sportaša na području grada. Istaknuto je kako sva djeca sportaši uz potporu kluba koji im omogućava nastavak bavljenja sportom mogu računati na svaku drugu potporu koja će im biti potrebna.